Mladi futboleri Radničkog i Rada, uprkos tropskim uslovima, pružili su dinamičnu i borbenu igru na startu sezone. Uspešni su bili Beograđani, koji su poveli već u 9. minutu efektnim pogotkom kapitena Gašića. Kragujevčani u nastavku meča nisu iskoristili dve dobre prilike, što su gosti kaznili i u finišu prvog poluvremena preko Braunovića povećali prednost. Nadu futbolerima Radničkog doneo u 64. minutu Vasić, koji je golom krunisao dobru akciju Gvozdenovića. Pobednik meča rešen je u 77. minutu, kada je Radlovački postavio konačan rezultat, Radnički Rad 1-3. Vrlo teško gostovanje, pratili smo ih u Beogradu kad su igrali protiv Crvene zvezde. Ozbiljna ekipa, dobro stoje, sve smo njihove stvari i mane i dobre stvari analizirali. Postavili smo se u odnosu na to, iskoristili smo ove šanse, imali smo još par šanse koje nismo iskoristili, ali pre svega stvarno zadovoljan sam njihovim pristupom, je jednostavno težak teren, toplo vreme, ovakav pristup je samo za čestitku za moje momke. Radnički nije iskoristio svoje šanse i to ga je koštalo poraza. U 35. minutu Aničić je sa 5 metara poslao loptu preko gola. Isti igrač je u drugom poluvremenu bio sam pred golom Rada, ali je bio neprecizan. Kragujevčane u ovom meču nije vodio trener Dejan Joksimović iz zdravstvenih razloga. Nismo ispoštovali neke zahtjeve i principe na koje se baziramo u toku treninga. Stvarno, da budem iskren, ne mogu da budem zadovoljan sa onim što smo mi danas pružili, sa onim što su se prikazali pred ovim, da kažem, gledajcima koji su mogli danas da pristupe utakmice, ali nijednu trutku ne mogu da sporim totalno zasluženu pobjedu u Fudbalskom klubu Radnički. Radnički se posle dve sezone vratio u Omladinsku ligu Srbije. Klub je doveo šestoricu talentovanih fudbalera kako bi izborio opstanak u ovom takmičenju. Cela Srbija igra ovu ligu, Zvezda, Partizan, Vojvodina, Brodarac, Čukarički, jako je teška liga. Kažem, mi ćemo da učinimo sve, da u narednom periodu što pokušamo više podignemo nivo igre i da što više unapredimo igru i pokušamo da budemo još više, što je moguće bolje. U narednom kolu Mladinci Radničkog igraće sa IMT-om u Beogradu, dok će sledeću utakmicu na svom terenu odigrati 12. augusta protiv Mladosti iz Lučana.